Ukoliko bude usvojena odluka o sahranjivanju i grobljima, javno komunalno preduzeće Pogrebno imaće monopol u delatnosti sahranjivanja, te će to biti povratak na stanje od pre 25 godina, stav je tri privatna preduzeća koja se bave pogrebnim uslugama. U vrtićima Mandarina na Radijalcu i Sanda Marjanović na prozivki sljedeće školske godine bit će upisana samo deca u jasle rođene 2015. godine, jer su sve ostale grupe ovih vrtića naša radost popunjene. U plavoj sali Gradske kuće održan je okrugli sto na temu analiza sprovođenja bilateralnog sporazuma između Republike Srbije i Republike Mađarske. Odbojkaši Spartaka imaju šansu da se sljedeće sezone takmiče sa našim najboljim ekipama. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Svetozar Dimović, a vi pratite infoblok Jueko televizije. Ukoliko bude usvojena odluka o sahranjivanju i grobljima, javno komunalno preduzeće Pogrebno imaće monopol u delatnosti sahranjivanja, te će to biti povratak na stanje od pre 25 godina, stav je tri privatna preduzeća koja se bave pogrebnim uslugama. Direktori preduzeća Funero, Korpus i Urna izrazili su bojazan da će to dovesti do povećanja cene i gubljenja kvaliteta pogrebne delatnosti u Subotici. Novu odluku o sahranjivanju i grobljima je gradsko veće donelo na osnovu stava Ustavnog suda da odluka Skupštine grada iz 1998. godine nije u skladu sa Zakonom o komunalnoj delatnosti. Prema rečima direktora preduzeća Funero Jožefa Miškolcija, nova odluka o sahranjivanju predstavlja netačno tumačenje Zakona o komunalnoj delatnosti, koje bi moglo da ugrozi interes građana. Nije dobro nijednom Subotičanu, jer svaki monopol kvari ljude i mi smo uspjeli da u Subotici imamo najdostojanstvenije sahrane u cijeloj Srbiji, to je sigurno, i to žele da upropaste. Zakon je jedno i mi se slažemo da zakon moramo poštovati. Mi smo radosni što će se doneti odluka na osnovu zakona, ali sad se tumači Ustavni sud faktički nije rušio sve. Ustavni sud nije rekao dajte monopol. Podršku privatnim preduzećima u ovoj delatnosti pruža i Subotička biskupija, u čijoj je nadležnosti upravljanje crkvenim grobljima. Nas se tiče jedna druga stvar, to je da je već samim zakonom o komunalnim djelatnostima koja se tiče pogrebnih usluga, stavljeno u pitanje raspolaganje crkve njezinom imovinom, to jest grobljima koje crkva još uvijek ima u svom posjedu. Znamo da su mnoga groblja bila oduzeta nakon Drugog svjetskog rata i do sada nemamo slučaj niti jednog groblja koje je vraćeno u vlasništvo crkve. Imamo, blizu je vraćanje jednog groblja u Srijemu, međutim kod nas toga još nema. Odluka o sahranjivanju i grobljima na koju su već podneti amandmani bit će pred odbornicima Skupštine grada u četvrtak, te će tada biti poznato kako će izgledati razvoj pogrebne delatnosti u gradu. Vlada Srbije usvojila je uredbu o podršci preduzetnicima za nabavku opreme za 2016. sa predviđenim sredstvima od 542 miliona dinara uredbom, na kojoj je i predsjednik vlade Aleksandar Vučić stavio potpis u petak. Opredeljeno je 500 miliona dinara, dok je neutrošenih 42 miliona od prošle godine prebačeno u ovogodišnji fond za tu namjenu u Razvojnoj agenciji Srbije. Opredeljen novac namijenjen je firmama za sufinansiranje nabavke proizvodne opreme i opreme direktno uključene u proces proizvodnje, odnosno mogu ga koristiti za sufinansiranje nabavke nove ili polevne opreme i mašina, ali ne starijih od 5 godina, ali za delove specijalizovanih alata za mašine ili drugih kapitalnih dobara koja će se koristiti za proizvodnju razmenjivih dobara. Firme koje ispune uslove iz programa i kojima banke ili leasing, kuće koje u tom programu učestvuju, odobre kredit, mogu ostvariti pravo na sufinansiranje do 25% neto vrednosti nabavljene opreme. Privredni subjekt je u obavezi da obezbedi učešće u visini od 5%, dok će se preostalih 70% neto vrednosti opreme obezbediti iz kredita banaka ili finansijskog leasinga.
Iznos odobrene bespovratne pomoći u visini od 25% od neto vrednosti proizvodne opreme ne može biti manji od 250.000, ni veći od 2,5 miliona dinara. Program sprovodi Ministarstvo privrede u saradnji sa Razvojnom agencijom Srbije i odabranim poslovnim bankama i leasing kompanijama. Predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić posjetit će sutra Suboticu i na gradskom trgu od 15 časova razgovarat će sa građanima kako bi se što bolje upoznao sa njihovim problemima, potvrđuju time opredeljenje da je razgovor sa građanima obaveza, a ne pravo svakog nosioca javne vlasti, navodi se u saopštenju Srpske napredne stranke. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici uhapsili su jednu osobu, dok je protiv tri osobe podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi. Osumnjičeni afganistanski državljanin O.N. se tereti da je sa tri Subotičana za novčanu naknadu organizovao prevoz i smeštaj 18 ilegalnih migranata iz Afganistana, čiji su krajnji cilj zapadnoevropske zemlje. Afganistanskom državljaninu je po nalogu osnovnog javnog tužioca u Subotici određena mera zadržavanja do 48 časova. U vrtićima Mandarina, na Radijalcu i Sanda Marjanović na prozivki sljedeće školske godine bit će upisana samo deca u jasle rođene 2015. godine, jer su sve ostale grupe ovih vrtića naša radost popunjene. Podnošenje dokumentacije za upis u vrtiće trajeće od 11. do 22. aprila u radnoj zajednici Naše radosti u Anton Aškerca 3 od 9 do 15 časova. Rang liste za upis u vrtiće bit će objavljene početkom juna, pa će roditelje dece koje ne budu primljena u željeni vrtić imati vremena do kraja avgusta da zajedno sa zaposlenim u Našoj radosti pronađu mesto u nekom od vrtića ove predškolske ustanove. Prioritet prilikom upisa imaju deca samohranih roditelja, treće i četvrto dete, inkluzivno dete, deca ratnih vojnih invalida iz ratova 90-ih, kao i deca koja su na listi čekanja od prošle godine. U vrtiće se upisuju deca od godinu dana do polaska u školu, u celodnevni 11-časovni boravak i u zabavište, gde deca borave po 5 časova. Informacije o potrebnoj dokumentaciji roditelji mogu pronaći na sajtu Naše radosti, kao i u vrtićima. Obavezan je upis dece rođene 2010. i u januaru i februaru 2011. godine, koje moraju da pohađaju obavezan pripremni predškolski program. Upis u vrtić dece koja su obavezna po pripremnom predškolskom programu je za godište 2010. i januar-februar 2011. godine. Za tu decu nisu potrebne nikakve potvrde, osim izvoda iz matične knjige rođenih. Ukoliko je treće dete ili ukoliko je dete sa posebnim potrebama, oni treba da dobiju, da pribave određene formulare, a ostali ne. Dovoljno je samo izvod iz matičnih knjige rođenih i već će biti upisani u pripremni predškolski program. Kada će roditelji dobiti informaciju, odnosno kada će biti gotova ta lista upisa, kada će saznati da li im je dete primljeno u vrtić, odnosno u te vrtiće koje su nabrojali kao prvu, drugu ili treću želju, pa kada će moći da saznaju, dakle, da li je njihovo dete primljeno ili nije? Nakon ovog dvonedeljnog upisnog roka koji je kod nas, primit ćemo svu dokumentaciju potrebnu i odmah se dogovaramo i zaseda komisija koja će po našim pedagoškim jedinicama određivati koja će deca po rang listama koja su utvrđena i našim pravilnikom i zakonom. Po tim rang listama će se utvrđivati koja su deca gde u koji vrtić primljena i negde prve nedelje juna će u samim vrtićima biti objavljeni spiskovi. Na osnovu čega se prave rang liste po kojima se deca primaju u određene vrtiće predškolske ustanove Naša radost? Pa prvo da kažem da će biti vrtića u koji se uopšte neće primiti ni jedno dete osim jasličkog uzrasta. Recimo Mandarina je prva. Znači samo jasle jedan primera radi, a to su deca rođena 2015. godine će biti primljena, ni jedno dete neće biti primljeno u Mandarinu. Zašto? Zato što su sve grupe pune. Već jasle 2 je preko normativa.
Iz jasle 2 je izišlo 27 dece u mlađu grupu, a mlađa grupa po normativu može da ima 24 dece. Iz mlađe grupe su dečice prešle u srednju grupu već sa 30 njih. A normativi su vam tu u zavisnosti od uzrasta, od 24 mlađa grupa, preko 26 srednja grupa, 27 starija grupa i do 31 najstarija grupa. Isto to će se dogoditi i na prozivki. Uopšte nema mesta. Deca samohranih roditelja, treće dete, četvrto dete, inkluzivno dete, obavezno moramo da primimo, a to je od interesorne komisije dobijemo potvrdu da je dete inkluzivno i da mu je potreban smeštaj u vrtić i tu nema. Znači, to su sve prioriteti. I tek potom idu zaposleni roditelji, tu su i dece ratnih vojnih invalida iz ovih ratova što su sada bili, jer imamo i takve dece, i oni su prioriteti. Govorim o celodnevnom boravku, znači isključivo što se poludnevnog boravka tiče, znači onaj pripremi predškolski program o kojem smo ranije pričali, tu mogu da uđu sva deca starija od 3,5-4 godine. U plavoj sali gradske kuće održan je okrugli sto na temu analiza sprovođenja bilateralnog sporazuma između Republike Srbije i Republike Mađarske. U okviru okruglog stola Centar za regionalizam predstavio je rezultati istraživanja uticaju bilateralnog sporazuma na poboljšanje položaja mađarske nacionalne manjine u Srbiji. Prema rečima direktora Centra za regionalizam Aleksandra Popova, bilateralni sporazumi mogu biti dobar mehanizam za unapređenje prava nacionalnih manjina jer predstavljaju mehanizam ranog upozoravanja, ukoliko bi se sednice međuvladinih mešovitih komisija redovno održavale. Najbolji primer za unapređenje statusa nacionalne manjine je realizacija bilateralnog sporazuma između Mađarske i Srbije. On je sigurno doprineo tome da se neke primjedbe, mi smo pratili zapisnike i preporuke sa sastanaka mešovite komisije i ako se prati koje su primjedbe bile u tim zapisnicima, vidi se da je dobar deo tih primjedbi otklonjen. Mislim da je ovdje ovaj institut Nacionalnog saveta nacionalnih manjina u dobroj meri doprinio o tome da se mnoge stvari otklone koje su ranije bile najavljene ili kao problem, prevaziđeno i ono što je bilo jako loše, to su bili oni napadi na pripadnike mađarske manjine sredinom prošle decenije, to je bilo u nekim ranijim zapisnicima, sada toga više i nema. Okrugli sto je bio organizovan i u cilju pripreme za sednicu međuvladine mešovite komisije koja će biti održana sledeće nedelje u Subotici. Poslednji put ovo telo je u našem gradu zasedalo 2005. godine. Mislim da ovo jeste pravo mesto da pričam o ovim temama. S ponosom mogu da kažem da ne postoje otvorena pitanja između Srbije i Mađarske, odnosno pitanja nacionalnih manjina. A ako me pitate da li postoji prostor za poboljšanje položaja nacionalnih manjina, to uvek postoji. I na tome ćemo raditi zajedno s kolegama iz Mađarske, na tome rade dve vlade, sednica komisija ima za cilj da bude u stvari pripremna sednica, jedna od pripremnih sednica za sednicu dve vlade koje ove godine treba da se na leto održi u Beogradu i mi ćemo sa zadovoljstvom pozvati, dakle u našoj delegaciji sa srpske strane bit će predstavnici Mađarskog nacionalnog saveta. Uz podršku Fondacije za otvoreno društvo, Centar za regionalizam je pored bilateralnog sporazuma sa Mađarskom od septembra 2015. do juna 2016. godine istraživanjem obuhvatio i uticaj bilateralnih sporazuma između Srbije i Hrvatske, Rumunije i Makedonije na poboljšanje statusa nacionalnih manjina u državama ugovornih strana. Drama na srpskom jeziku Narodnog pozorišta priprema novu predstavu za 6. april. U pitanju je autorski projekat Vrla Nova 2061. reditelja Bobana Skerlića i dramaturga Milene Depo. Predstava pokušava da pronađe način borbe sa društvom u kome tabloidi kreiraju javno mnjenje i u kome su reality zvezde uzori mladim ljudima. Predstava Vrla Nova 2061. autorski je projekat dramaturga Milene Depolo i reditelja Bobana Skerlića. Dva meseca se tim koji radi na predstavi bavio istraživačkim radom o sudbini čovečanstva, civilizacije i društva. Po Skerlićevim rečima bio je to stresan i mučan proces zbog stanja u kojem se civilizacija nalazi, a s druge strane i veliko zadovoljstvo jer se na probama pojavilo puno kreativne energije. Predstava se dakle bavi, predstavlja neki način vapaj za uspostavljanjem nekog zdravog sistema vrednosti
i povratku ljudskosti u ovoj civilizaciji koja je na neki način zatrpana đubretom tabloida, informacija koje je pitanje da li su informacije, zloupotrebom slobode, ubijanje svih aspekata socijalne države i bacanja u kandže neoliberalnog kapitalizma. Kako autori predstave kažu, Vrla nova 2061. govori o društvu koje nas ugrožava, o društvu u kome tabloidi kreiraju javno mnjenje i u kome su reality zvezde uzori mladim ljudima, gde se deca leče SMS-ovima i gde se diplome kupuju na pijaci, pa i o društvu u kome Narodno pozorište sprema predstave u napuštenoj fabrici. Predstava pokušava da pronađe način da se protiv takvog društva izborimo. Kada smo počeli da istražujemo sve to, ja sam se prvo iznenadio šta danas znači biti poznat, zato što niko od nas zaista to nije pratio, koliko ja znam. I onda smo ušli u neke jako čudne sfere, počeli smo da kupujemo neke novine koje nikada ne bismo kupili i shvatili smo da je ljudima postala bitnija neka tamo režirana stvarnost od svoje stvarnosti, a da je njihova stvarnost nešto što je postalo stvar automatizma, bilo da odlaze u supermarkete ili na glasačka mesta i tako dalje. U predstavi Vrla nova 2061. igraju Vesna Kljajić-Ristović, Jelena Mihajlović, Minja Peković, Vladimir Grbić, Milan Vejnović i Srđan Sekulić. Muziku potpisuje Irena Popović, koreografiju Andreja Kulešević, kostime Marko Marosijuk, dok je za scenografiju zadužena Marija Kalabić. Predstava će premijerno biti izvedena u sredu 6. aprila od 19:30 na sceni Jadran Narodnog pozorišta. Zbog radova na mreži sutra struje neće biti od 8.45 do 14.15 u Subotici u sledećim ulicama. Banatska između Marka Oreškovića i Vladimira Gortana, Đure Daničića između Banatske i Beogradskog puta, od 9.15 do 11.15 Marka Oreškovića između Beogradskog puta i Gundulićeve, Ivan Antunovića između Marka Oreškovića i Skenderbegove i Beogradski put broj 4, od 9 do 10 časova Karlovačka, Hanibala Lučića između Golubove i Gajeve i Deo Gajeve, između Grge Peštalića i Karlovačke, od 11 do 12 časova Trg cara Jovana Nenada broj 2, od 12.30 do 14.30 Dragiše Mišovića, zgrada broj 16, od 8 do 9 časova naselje Veliki Radanovac i tu Kugarnice od Velikog Radanovca do Obale Palića, od 9 do 10 časova Male pijace, 1. maja, Šor Molnarov i Šor Kendereš, od 9.30 do 13.30 u naselju Šupljak, Ludoški Šor, a od 9.30 do 12.30 u Bajmoku, Subotička od broja 26 i prema Subotici. A sutra će od 8 do 16 sati zbog planiranih radova na distributivnoj mreži doći do prekida u vodosnabdevanju u ulici Prvog Ustanka na delu od Njegoševe do Đorđa Natoševića, kao i ulici Đorđa Natoševića na delu od Desanke Maksimović do Prvog Ustanka, saopštili su iz vodovoda. Nekoliko godina unazad zanimljivije je takmičenje u okviru prve lige nego super lige u odbojci. Nekoliko timova bori se za plasman u viši rang takmičenja. Odbojkaši Spartaka imaju šansu da se sledeće sezone takmiče sa našim najboljim ekipama. Rukometaši iz Spartak ovog puta, pored obaveza u domaćem prvenstvu, takmiče se i u okviru Kupa Srbije. U drugoj utakmici četvrtfinala ekipa Branislava Zeljkovića sutra u hali sportova dočekuje ekipu Obilića. U prvom meču u Beogradu slavila ekipa Spartak ovog puta sa 2 gola razlike. Sutrašnje utakmice igra se u hali sportova od 19 časova, ulaz je slobodan. Iako se gosti takmiče u rangu niže, to svakako ne sme da zavare igrače Spartak ovog puta, jer se i u prvoj utakmici videlo da je to jedna dobra i kvalitetna ekipa. Imamo tešku utakmicu isto u sredu protiv Obilića. Tamo smo kod njih, kad smo gostovali, dobili smo ih 2 razlike. Isto su jako dobra ekipa, borbena. Mlada su ekipa isto. Svaka podrška sa tribina dobro bi došla igračima Spartak ovog puta. Kup je jedno specifično takmičenje i tu nema popravnog. Ekipe žele da daju maksimum kako bi izborili plasman u naredni krug takmičenja.
Mlada klizačica Spartaka Leona Rogić osvojila je i treći put za redom Beogradski trofej. Mlada Subotičanka tako je na najbolji način završila takmičenje u kategoriji mlađih juniorki, a u dogovoru sa trenerom odlučeno je da Leona pređe u juniorsku kategoriju. Pravo na prelazak biće moguć od jula meseca, a time se otvaraju vrata za nastupe na svetskom juniorskom Grand Prixu. Takmičarka iz našeg grada sezonu će završiti na međunarodnom kampu u Ostravi, koje se održava od 3. do 8. maja. To je bio trofej Beograda. Tu sam osvojila prvo mesto od prisutnih 5 takmičara. Osvojila sam 72 boda. Prelazim u juniorke, to je jača kategorija i očekujem da idem na takmičenje, na ISU Grand Prix takmičenje i da pokušam da sakupim bodove za svetsko juniorsko prvenstvo. Takmičenje u odbojci u okviru Prve lige Srbije bliži se kraju. Ostalo je da se odigra još 2 kola, kada će se saznati koje će 2 ekipe obezbediti plasman u viši rang takmičenja. Prvoplasirana ekipa ide direktno, dok će druga ekipa kroz baraž mečeve pokušati da obezbedi plasman u Superligu. Posle odigranih 20 kola na prvom mestu je trenutno ekipa Jedinstva i Stare Pazove sa 51 osvojenim bodom. Spartak je na drugom sa 2 boda manje. Borac iz Starčeva pobedom posle 5 odigranih setova protiv sastava Smedereva nalazi se na 3. mestu. Tim mladog radnika izgubio je 3-2 od Železničara i tako sebe doveo u nezgodan položaj. Spartak je pobedom u Jagodini opravdao poziciju 2. mesta. Dolazi nam ekipa Smedereva, ekipa vrlo korektnog kvaliteta, oni su u gornjem delu tabele. Mi smo tamo izgubili protiv Smedereva na njihovom terenu, oni mnogo bolje igraju u kući nego što igraju na strani, ali to ne treba uopšte da nam bude neka olakšavajuća okolnost. Mi se za tu utakmicu spremamo redovno, kako treba, tako da tu utakmicu gledamo kao vrlo bitnu, tako da nadamo se da će sve biti okej. Poslednja 2 kola biće veoma zanimljiva. Nijedna ekipa ne može se reći da je 100% obezbedila plasman u viši rang takmičenja naredne sezone. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano vreme, duvaće umeren jugozapadni vetar. Minimalna temperatura 7 stepeni, a maksimalna dnevna 20 stepeni. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj. Osobama sa srčanim oboljenjima i varirajućim krvnim pritiskom se i dalje savjetuje izvesna opreznost. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi u vidu umora i glavobolje. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Ukoliko bude usvojena odluka o sahranjivanju i grobljima, javno-komunalno preduzeće Pogrebno imaće monopol u delatnosti sahranjivanja, te će to biti povratak na stanje od pre 25 godina. Stav je 3 privatna preduzeća koja se bave pogrebnim uslugama. U vrtićima Mandarina na Radijalcu i Sanda Marjanović na prozivki sledeće školske godine biće upisana samo deca u jasle rođene 2015. godine, jer su sve ostale grupe ovih vrtića naša radost popunjene. U plavoj sali Gradske kuće održan je okrugli sto na temu analiza sprovođenja bilateralnog sporazuma između Republike Srbije i Republike Mađarske. Odbojkaši Spartaka imaju šansu da se sledeće sezone takmiče sa našim najboljim ekipama. Poštovani gledalci, bio ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz Jueko televiziju.